Kompanija Agromarket i Syngent dugi niz godina razvijaju dobru saradnju i partnerski odnos čijom realizacijom na tržištu Republike Srbije se nalaze najkvalitetniji pesticidi. Saradnja se nastavlja i u 2017. godini sa ciljem da obezbede dostupnost svojih proizvoda svim poljoprivrednim proizvođačima. Jedna od uzornih kompanija je Agromarket, dugogodišnji saradnik Syngente u prostoru pesticida, pa nekad je to bilo i sa semenima. Naravno, ta saradnja će se proširivati uvek u interesu i jedne i druge kompanije. Sa stabilizacijom vremenskih prilika voćare očekuje primjena veoma bitne mere zaštite u voćnim zasadima, plavo prskanje. Ulazimo u period kad polako popuštaju ovi zimski dani i imat ćemo sad verovatno porast temperature, zaočekivati je, i u tom momentu će se i biljke aktivirati. Tako da Syngenta ima proizvode, bakarni proizvod Nordox, sa kojim se obično startuje u ovim prvim toplijim danima kad treba zaštititi, pogotovo su to u pitanju breskva, jer breskva ima problem sa kovrđavošću lista. Ako se ne zaštiti u ovim prvim momentima kad dolazi do pucanja lisnih pupoljaka breskve, tako da Syngenta sa Nordoxom tu ovako je već prepoznatljiva da ovi prvi tretmani se rade u ovo vreme. Kasnije će to biti kod drugog koštičavog voća, naravno kod jabuke, i to je nešto sa čime će ova sezona ovako lepo da krene, i na našu radost i na radost proizvođača nadam se da ćemo biti uspešni. Svaki početak kalendarske godine i primjena preventivne zaštite voćaka od bolesti lista, ploda i razvoja insekata. Prvo je neophodno uraditi rezidbu voćaka, pa tek onda zaštitu, jer se na taj način štedi na količini preparata, zaštita je kvalitetnija, a i dezinfikuju se deblji preseci.